Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü ene Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu alaikum. Važnost povezanosti sa halifatom. Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alejhiselam je imam doba. I taj status podrazumijeva sve poslanike, vjerovjesnike i reformatore koji su ikad postojali. Spoznaja imama doba je najdragocjenija stvar jer podrazumijeva osnivanje i utvrđivanje konkretnog i direktnog odnosa sa gospodarom svjetova. Imama Mahdija, to jeste obećanog Mesiju alejhiselam, Allah je poslao da bi omogućio ljudima komunikaciju sa njim, gospodarom lično. To je tako bitna stvar, tako neprocjenjivo blago da ljudski teško može da obradi tu činjenicu. A najveći pokazatelj ljubavi Allaha dželešanuhu prema svom robu je da mu približi spoznaju o obećanom Mesiji alejhiselamu. Nijedan čovjek nije shvatio položaj Mirze Gulama Ahmada alejhiselama, a da ga nije prihvatio. I nijedan čovjek nije zauzeo loš stav prema obećanom Mesiji alejhiselam, a da mu Allah dželešanuhu nije uskratio sebe. U sadašnjosti nije moguće slijediti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i imati znanja o Božjoj jednoći i obožavati samo Allaha dželešanuhu bez prihvatanja obećanog Mesija alejhiselam. Dakle, imam doba nije jedna od opcija za zasnivanje odnosa sa Allahom, nego je jedino pravilo bez iznimke, zakon kojim svi podliježemo. To je položaj prvaka u umetu časnog Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. To je obećani i najavljeni Mahdi i Mesija, naš dragi Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alejhiselam. Bitna stvar u spoznavanju i prihvatanju imama doba je i povezanost sa halifatom, jer je halifa nasljednik imama doba. Halifa znači onaj koji je došao nakon i on stoji umjesto. To znači sljedeće. Halifat u Ahmedija džematu je nastavak djelovanja imama doba. I ovu iznimnu velikodušnost Allah daruje zajednici koja istinski slijedi Božju uputu. U časnom Kur'anu Allah kaže: ja ću na zemlji postaviti halifu. Zatim u drugom ajetu kaže: i neka među vama bude jedna zajednica koja će pozivati dobru i naređivati pravednost i odvraćati ljude od zla. Ahmed i muslimani su danas jedini narod u svijetu koji može tvrditi da uživa blagoslove istinskog halifata u islamu. Halifat u Ahmedija džematu nije nikakva novost današnjice, nego je Božja praksa koja je dokazano jedini način očuvanja upute koja je došla preko poslanika. Zanimljivo je da je halifat zaživio poslije Hatama Nabijin i Hatama Aulija. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio iz njegovog umeta, od njegovih časnih asaba nastao je halifat, odnosno vođenje umeta prema ličnoj Božjoj uputi. Jer kao što Allah određuje poslanike, određuje i halife, ali je samo način odabira drugačiji. Poslanike bira direktno, bez da svoju manifestaciju šalje bogobojaznim, jer kad poslanik dolazi, bogobojaznih i nema. A sa izborom halife je tako da halifa dolazi da vodi bogobojazne i Allah ima koga od iskrenih vjernika da obavijesti o svom izboru halife. Tako da su grupe iskreno bogobojaznih obavještene o tome koga je Allah počastio da bude halifa.
Naime, poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem je uspostavljen sistem halifata kroz naizgled biranje među ashabima, a u stvari po direktnim Božijim odabirom za pravedni halife su birani Abu Bekr radijallahu anhu, Omer radijallahu anhu, Osman radijallahu anhu i Ali radijallahu anhu. Tokom halifata koji je trajao oko 30 do 40 godina, Islam je širio poruku istine na sve strane i doticao srca u kojima je bilo bar malo ljubavi. Međutim, prestankom halifata nastaje doba tame, doba džahalijata koje traje sve do pojave obećanog Mesija alejhi selam. U ovom periodu su nametnute mnoge zablude i ukorijenjene mnoge izopačene prakse. Najznačajnija su da nema nikakvog poslanika nakon časnog Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da će Isa alejhi selam još jednom doći i to muslimanima, da je džehennem vječan, da je magija stvarnost, da su džini fizički nevidljiva bića iz paralelnog svijeta koja manipulišu ljudima. Ali daleko najpogubnija laž je da Allah više ne govori i da više nikad neće govoriti i da svako ko tvrdi nešto drugo u stvari je samo duševno obolio ili je pod uticajem šejtanskog došaptavanja. Iako su između časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i obećanog Mesija alejhi selam postojali reformatori poslani od Boga, svjetlo istine se na globalnom nivou ugasilo sa prestankom halifata od časnog Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i ponovo počelo sjati punim sjajem sa pojavom našeg obećanog Mesija alejhi selam. Kada je šampion iz umeta časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija alejhi selam potpuno ispunio svoju misiju vraćanja uputu koju je donio Allahov miljenik sallallahu alejhi ve sellem, dakle nakon njegovog preseljenja, kada je preselio naš obećani Mesija alejhi selam, uspostavlja se ponovni sistem halifata koji će Allahovom milosti i obećanjem trajati sve do sudnjeg dana. Nas u Ahmedija džematu grije sunce sa zapada preko našeg halife, nasljednika obećanog Mesija alejhi selam, koji je poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem najmiliji i najbližiji Allahu. Naš huzur uči da svako dobro proizilazi samo iz jedinstva i neposlušnost halifi je ravna neposlušnosti Bogu, jer je pravednom halifi, Božijem namjesniku, nalogodavac sam Bog. Halifa koji je biran od Boga nikad neće namjerno učiniti šerijatsku pogrešku, a ako se to desi nenamjerno, Bog je dao obećanje da će sigurno ispraviti tu grešku. U tom smislu nema opravdanja za nepoštivanje i sumnju u halifu u našem džematu. Ahmedija džemat ne bi bio to što jeste da nema institucije halifata. Dokaz za to je dešavanje sa umetom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nakon prestanka halifata. Ljudi koji nisu Ahmedi i ne znaju suštinu i razlog pripadnosti Ahmedija džematu, često se pitaju zašto tolika odanost halifi i čemu ona zapravo vodi. Radi se o tome da je svaki iskreni Ahmedi poslušan halifi jer želi doći do Boga. Na koji način? Vrlo jednostavno. Halifatul Mesih je nasljednik obećanog Mesija alejhi selam koga je Bog poslao da vrati iskonskom učenju časnog Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Svrha dolaska univerzalnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je da omogući neposrednu komunikaciju i odnos sa Bogom, a razlog zašto Allah želi da ga duhovno vidimo i budemo u njegovoj blizini je rekao u Kur'anu: ljude i džine sam stvorio samo da me obožavaju. Dakle, halifa je izabran da vodi umet i halifa pripada nama. Sve što on jeste pripada nama,
ali isto tako i mi smo njegovi. Svaki Ahmedi kao jedinka treba da održava kontakt sa halifom u smislu da sluša njegove hudbe i da mu redovito piše pisma. Halifa je taj čiju dovu u sadašnjosti Allah najviše prima i kada halifa moli za nas, Allahova milost sigurno ne izostaje. Naš halifa nije lider nekog dunjalučkog pokreta, motivisan ovosvjetskom koristi sa materijalističkom ideologijom. Halifa je pravedni lider odabrane zajednice koji je od Boga biran, ovlašten i pred Bogom odgovoran. I kao takav on je na veoma visokom duhovnom nivou i savršeno je svjestan odgovornosti i veličine svoje misije. Zbog svega toga mi smo počašćeni što imamo halifu i dužni smo da mu pripadamo, odnosno slijedimo ga. Jer Ahmedi su svjesni da je halifat utjelovljenje Božjeg jedinstva. Mi volimo halifu, halifa voli nas.